Novoizgrađeno igralište kod Tesličke osnovne škole Petar Petrović Njegoš namijenjeno je djeci uzrasta do 12 godina. Pored dijela za najmlađe na igralištu je predviđen i dio za igru i edukaciju djece školskog uzrasta, istakao je načelnik Teslića Milan Miličević. Drugi dio je ova biciklistička edukativna staza na kojoj se djeca malo starijeg uzrasta mogu praktično edukovati o pravilima saobraćaja sa saobraćajnim znakovima, horizontalnom, odnosno vertikalnom signalizacijom. I zaista je to jedan lijep projekat koji je završen. Još nam preostaje jedan dio ozelenjavanja ovog prostora gdje ćemo u ovoj jesenjoj sezoni posaditi sadnice platana. Kada je u pitanju širi kompleks škole Petar Petrović Njegoš, u proteklom periodu uklonjen je stari objekat ove škole koji je bio van upotrebe, te je na tom prostoru trenutno predviđena zelena površina. U tom istom prostoru ja ću podsjetiti samo da je izgrađena nova fiskulturna sala za đake koji pohađaju ovu školu sredstvima vlade Srbije u iznosu od 350.000 evra. I nedostajuća sredstva koja su bila potrebna da se ona potpuno završi u iznosu od 160.000 maraka su išla iz budžeta opštine Tesli. Dakle, radi se o sportskoj sali i mi se zahvaljujemo vladi Srbije na ovom projektu. Nakon izgradnje nove, stara fiskulturna sala dobila je novu namjenu. Sada u njoj funkcioniše Teslički centar za mlade. Prostor igrališta dodatno je osvjetljen i pokriven video nadzorom, a sličan prostor za igru uskoro bi trebali dobiti i najmlađi stanovnici prigradske mjesne zajednice Đulić. Javna nabavka je u toku, bit će izgrađeno jedno slično igralište ovome sa gumenom podlogom, kao i u širem kompleksu gdje postoji već igralište za košarku i mali nogomet. Ono će biti kompletno rekonstruisano tim sredstvima i imat će ne asfaltnu, već tu plastificiranu gumenu podlogu. Igralište kod osnovne škole Petar Petrović Njegoš već je postalo mjesto okupljanja velikog broja mališana i njihovih roditelja, rekao je Miličević, i dodao da je u proteklom periodu urađeno i asfaltiranje staze koja od glavne ulice vodi prema ovoj Tesličkoj školi.